O tome će donijeti presudu dva pravedna čovjeka između vas. كلما أبصرت خوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما أبصرت خوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما أبصرت خوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما طالعت مبتدع الصور قلت في عزة من أوى العبر لست أرض الجاهلية كلما أبصرت خوضات البشر في متاهات تنوء بالذكر كلما طالعت مبتدع الصور قلت في عزات من أوى العبر لست أرض الجاهلية لست أرض الجاهلية Tako vam Allaha ili presuda ljudima u sprečavanju krvoprolića, izmirenje ljudi, preča ili je preča presuda ljudima za ubistvo zeca, čija vrijednost ne prelazi četvrt dirhema? Odgovorili su, preče je sprečavanje prolijevanja krvi i izmirivanje ljudi. Pa ih je upitao, jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. Zatim je nastavio. Što se tiče vaše zamjerke o neuzimanju roblja, kao što je to činio Allahov poslanik, pa zar želite da zarobite vašu majku i išu i da je poistovjetite sa robinjama? Pa ako kažete da, vi ste time postali kjafiri. I ako kažete da ona nije vaša majka, isto tako bi tom negacijom bili kjafiri. Jer Allah Dželešanuhu kaže... Vjerovjesnik je preči pravovjernima od njih samih, a njegove žene su majke njihove, pa odaberite sebi šta hoćete. A zatim ih je upitao, jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. A zatim je nastavio. Što se tiče vaše zamjerke o odstranjenju od sebe titule Emirul Muminin, je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom aktu kojeg je potpisao sa mušricima na Hudejbiji izostavio Allahov poslanik. Kada su mu prigovorili mušrici za potpis Muhammed, Allahov poslanik, rekli su mu, da te priznajemo za poslanika, ne bismo te spriječili da dođeš Bejtullahu i ne bi se protiv tebe borili. I rekli su mu, piši Muhammed ibn Abdullah, pa je tako i učinio govoreći im. Tako mi Allaha, ja sam poslanik, pa makar me vi i ne priznavali. Pa jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. Ishod te rasprave bio je da je Abdullah uspio vratiti u Aline redove od 24.000 20.000. 4.000 Alinih protivnika ostali su uporni iz inata i tvrdoglavosti. Ovakav vidljiv rezultat je postigao zahvaljujući njegovoj mudrosti i jasnim dokazima. يا يمه هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي يمه ويا يمه هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي قالت لي مصوب على الحراشي قلت لها مصوب انصر هدينا يمه ويا يمه هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي قالت لي مصوب على الحراشي قلت لها مصوب انصر هدينا يمه ويا يمه
امهات الرصاصي حبي للباغى لا طخ العاصي يما ويا امهات الرصاصي حبي للباغى لا طخ العاصي ولا ضرب يا يما ضرب القناص. Od svoje rane mladosti još kao dječak počeo se interesovati za nauku i u tom pogledu nije žalio truda. Zato je imao sve uslove. Dušu je napajao sa čista izvora, sve do smrti Allahova poslanika. Poslije je svoje znanje kompletirao od ostalih učenih ashaba. Abdullah ibn Abbas nam priča svoje doživljaje na putu sticanja nauke pa kaže: kada bi čuo hadis od jednog od ashaba, došao bih mu pred kućna vrata u vrijeme podnevnog odmora, stavio bih svoj ogrtač sebi pod glavu pred njegovim kućnim vratima. Vjetar bi na mene nanosio prašinu, a da sam zakucao na vrata, pustili bi me u kuću. To sam radio tako iz nekog poštovanja prema onom koga učim. A kad izađu iz kuće, začude se kad me vide u ovakvom halu i obrate mi se riječima: o Amidžiću Allahova poslanika, šta te dovelo ovdje? Što mi nisi poručio, ja bih tebi došao. Ja bih mu odgovorio: ja sam preči da tebi dođem, jer se nauci dolazi na noge, a nauka ne dolazi. A zatim bi ga upitao za hadis. Kao što je bio Ibn Abbas vrlo ponizan u traženju nauke, isto tako je znao da cijeni učene ljude, ulemu. Da je to tako, najbolje nam može potvrditi ovaj primjer sa Zejdom Ibn Sabitom, pisarom objave i najsposobnijim čovjekom u Medini u pitanju pravosuđa, fikha, učenja Kur'ana i nasljednog prava. Jednom prilikom je htio da uzjaši na devu, a Ibn Abbas je iz poštovanja uzeo za ular devin i pomogao mu da uzjaši. Ibn Abbas se ponašao kao rob prema gospodaru i rekao mu je Zejd: ne treba ti to Ibn Abbasu. Na što mu je odgovorio: ovako nam je naređeno da postupamo prema učenim. Ponovo mu se obrati Zejd: daj mi svoju ruku. Pružio mu je ruku, a Zejd je prihvatio ruku i poljubio je govoreći: ovako nam je naređeno da postupamo sa porodicom našeg poslanika. Bio je neumoran Ibn Abbas u traženju i izučavanju nauke, tako da je izrastao u jednog vrsnog stručnjaka i poznavaoca više oblasti iz islamske znanosti. Jedan od velikih tabina, Mesruk ibn el-Eđev, je rekao za Ibn Abasa: kad bi vidio Ibn Abasa, rekao bih najljepši čovjek. A kad bi nešto progovorio, rekao bih najriječitiji čovjek. A kad bi vazio, rekao bih najučeniji čovjek. Ya Rabbi, ya Rahman, ya mubdi' al-akwan. Ya Rabbi, ya Rahman, ya mubdi' al-akwan. Ilayka qalban yadubu hubban bin nuri wal-iman. Ilayka qalban يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان الكون في نجوى نداك يا ربا الكون في نجوى. Kad je Ibn Abbas upotpunio svoje znanje i postao veliki učenjak,
to svoje obilno znanje nastojao da prenese na druge. Njegova kuća je postala pravi univerzitet muslimana, ravnopravan današnjem univerzitetu, s tim što današnji univerziteti imaju desetine i stotine profesora, a na univerzitetu Ibn Abasa bio je on sam. Priča nam o njemu jedan od njegovih drugova. Vidio sam kod Ibn Abasa mnogo naroda. Ne samo kuća, već i ulice u blizini postale su pretjesne. Ušao sam kod njega i obavijestio ga o velikoj masi svijeta koji su došli kod njega. Naredio je da mu se donese voda da se abdesti, a pošto se abdestio, sjeo je i rekao mi: izađi i reci im, ko želi da pita nešto o Kur'anu i načinu učenja, neka uđe. Izašao sam i rekao im to. I ušli su u tolikom broju da su napunili kuću. Što god su ga upitali, on im je odgovorio. Ne samo da je odgovorio na postavljena pitanja, nego je bio mnogo opširniji. A zatim im rekao: